Ja sam Hrvoje Marko Peruzović, akademski slikar. Diplomirao sam slikarstvo 1995. godine u Zagrebu, u klasi kod profesora Đure Sedera. A mislim, te podjele postoje praktično svuda, nije to samo specifikum splitske likovne scene, evo, tako da, što ja znam, to je na neki način preslik situacije u društvu. Ma dobro, ne, smatram da ne bi mogao biti ništa drugo osim umjetnika ili slikara. Evo. Slikarski medij je meni nešto što mi pruža jednu ovoga, dosta kompleksnu i rekao bih zadovoljavajuću mogućnost izražavanja i istraživanja. Ja nisam do te mjere toliko možda okrenut prema vanjskim fenomenima i nemam nekakvu ozbiljnu namjeru mijenjanja svijeta, što se recimo možda danas u umjetničkom ovoga stvaranju, na čemu se možda više inzistira. Tako da, inače sam uopće protiv svih imperativa i definicija što bi umjetnost zapravo trebala biti, pogotovo danas. Danas je to nešto što je ostavljeno svakom umjetniku ponaosob da sam definira. Mislim da je moguće da umjetnik mijenja svijet, samo se to događa možda na nekim suptilnim razinama i to je zapravo pitanje evolucije. Tu nema nekih velikih revolucija, to je nekako moje mišljenje i to je nekakav dugotrajan proces. Mi možda danas se nadahnjujemo i inspiriramo stvarima koje su se dogodile prije par stotina godina. Da, neki dan sam razmišljao, recimo, evo, zamislimo svijet, današnji svijet, da se Picasso nije rodio, da nema Picasso, da izbrišemo njega iz svih knjiga, ili bili svijet izgledao bitno drukčije, ne bi, da. A njega se smatra nekakvom velikom revolucijom u slikarstvu, u mišljenju i tako dalje. Kad bismo makli Teslu, današnji svijet bi bio nezamisliv, ali ako bi makli Picasso, mogli bi komodno živjeti bez njega.